Pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je u obraćanju javnosti da će savjet Srbima na Kosovu i Metohiji biti da pažljivo radimo i pratimo dešavanja u međunarodnoj zajednici, da insistiramo na svojim pravima i da biramo trenutak i poteze koji će biti u skladu sa našim interesima. Vučić je podsjetio da više od 1930 dana prištinske vlasti nisu ispunile svoju obavezu da se formira zajednica srpskih opština. Istakao je da je Beograd od Briselskog sporazuma dao sve od sebe da bude pouzdan partner ne samo Albancima, već i međunarodnoj zajednici i Evropskoj uniji. Ministar zaštite životne sredine Goran Trivan sastao se sa predstavnicima asocijacije Domaći trgovinski lanac povodom akcije za smanjenje korišćenja plastičnih kesa. Od kada su veliki trgovinski lanci počeli da ih naplaćaju, upotreba plastičnih kesa je prepolovljena, istakao je ministar i također dodao da se pokazalo da nije bilo potrebno odmah izaći na zabranu plastičnih kesa, već da naplata u velikim trgovinskim lancima daje dobre rezultate. Kako je drumski saobraćaj u Srbiji dominantan, recimo lasta autobusima godišnje se preveze više od 100 miliona putnika, a vozovi svega oko 7 miliona putnika i 11 miliona tona robe. Država nastoji da velikim brojem projekata na modernizaciji srpskih pruga oživi upravo železnički saobraćaj. Tako je u prethodne 4 godine rekonstruisano i modernizovano 223 km pruge, nabavljeno 48 novih vozova, završena i puštena u rad stanica Prokop i započeto reformisanje železničke kompanije, rečeno je Tanjugu. Roditeljima u Srbiji do nove godine biće dostupna nova aplikacija pod nazivom Halo Beba, gde će moći da dobiju korisne savete i važne informacije vezane za razvoj, ishranu i negu dece. Aplikaciju rade UNICEF i kompanija Nordeus u saradnji sa Gradskim zavodom za javno zdravlje. Vreme letnjih odmora idealno je za provalnike koji vrebaju svoj plen. U letnjim mesecima najaktivniji su lopovi koji upadaju u stanove i kuće čiji su vlasnici na letovanjima. Na području Stare Pazove došlo je do smanjenja imovinskih krađa za 35%, a teške krađe beleže smanjenje za 6%, dok se rasvetljeni slučajevi beleže sa 60%. U Srbiji će naredne sedmice biti pretežno sunčano i toplo, dok je u planinskim predelima ponegde moguć kratkotrajni pljusak sa grmljavinom. Najviša temperatura biće od 31 do 35 stepeni. U Staroj Pazovi maksimalna dnevna temperatura sutra do 33 stepena. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova.